Danas se navršavaju 22 godine od masakra na Kapi u Tuzli, najtežeg ratnog zločina nad civilnim stanovništvom ovoga grada. Granatom ispaljenom sa srpskih položaja sa planine Ozren, 25. maja 1995. godine, tačno u 20 sati i 55 minuta, ubijena je 71 osoba, a ranjeno njih blizu 200. Prosječna dob ubijenih i ranjenih bila je 23 godine, a najmlađa žrtva je Sandro Kalesić. U vrijeme smrti imao je svega 2,5 godine, a geler ga je pogodio u srce dok je sjedio sa roditeljima u jednom od kafića. Izdahnuo je na putu do Tuzlanske bolnice Gradina. Za masakr na Kapi krivim je proglašen general bivše vojske Republike Srpske Novak Đukić, jer je kao komandant taktičke grupe Ozren tog 25. maja naredio artiljerijskom vodu da iz topova granatira Tuzlu. On je u junu 2014. osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 20 godina, međutim na njeno odsluženje nije se odazvao pod izlikom da se nalazi na liječenju u Srbiji. I pored činjenice da je za njim raspisana potjernica, Đukić trenutno ne može biti izručen našoj zemlji jer posjeduje srbijansko državljanstvo. Međutim, kaznu može služiti u Srbiji koja je 2010. potpisala sporazum sa Bosnom i Hercegovinom koji omogućava međusobno izvršenje kazni, ukoliko to zatraži sud Bosne i Hercegovine, što do sada nije učinjeno. Na području Tuzlanskog kantona 25. maj je proglašen danom žalosti. Kao i ranijih godina, u Tuzli je održano komemorativno obilježavanje godišnjice masakra. Prema protokolu prije podne upriličeno polaganje vijenaca i cvijeća u Aleji mladosti na Slanoj banji, koja predstavlja vječno počivalište stradalih mladića i djevojaka, a u 12 sati na Kapi je održana komemoracija uz polaganje vijenaca i cvijeća. Cvijeća je danas položila i delegacija općine Lukavac. U 20 sati i 55 minuta oglasit će se sirena za uzbunu kako bi se i na taj način obilježilo stradanje tuzlanske mladosti. Na Kapiji su ubijeni Razija Dedović, Alma Brguljak, Senada Hasanović, Fahrudin Ramić, Pera Marinović, Šaban Mustačević, Edhem Sarajlić, Adnan Beganović, Asmir Bakalović, Suzana Dušić, Almasa Ćerimović, Amir Dapa, Amir Đuzel, Vesna Kurtalić, Edisa Memić, Sanja Čajić, Nedim Rekić, Mustafa Vuković, Adnan Hujdurović, Edina Ahmetašević, Amira Mehinović, Franc Kantor, Asim Slijepčević, Sandro Kalesić, Edin Hođić, Indira Borić, Sulejman Mehanović, Damir Kurbašić, Ilinka Tadić, Selma Nuhanović, Edin Mehmedović, Nihad Šišić, Amir Čekić, Indira Okanović, Ilvana Bošnjaković, Admir Alispahić, Jasenko Rosić, Damir Bojkić, Samir Mujić, Raif Rahmani, Almir Jahić, Leila Bučuk, Azur Mujabašić, Azur Vantić, Suzana Abduismal, Šemsa Hasičević, Senahid Salamović, Nenad Marković, Hamdija Hakić, Petar Stjepanović, Elvis Alagić, Leila Atiković, Armin Šišić, Rusmir Ponjavić, Alem Hidanović, Zada Dedić, Vanja Kurbegović, Jelena Stojčić, Hasa Hrustanović, Ago Hadžić, Selma Čaušević, Nešet Mujanović, Adriana Milić, Samir Čirak, Muri Fatušić, Elvir Murselović, Adnan Saimović, Jasminka Sarajlić, te još 4 osobe koje nisu identifikovane.